Kako izgledao te sastanak, hoćete mi reći, taj sa Evropskom unijom? Pa, oni su najavili da će doći trojka, kako oni zovu. To znači prethodni predsjedavajući, sadašnji predsjedavajući i sljedeći predsjedavajući. Pred samo rasturanje Jugoslavije kao posljednji pokušaj da ne dođe do rata između republika, došla je trojka iz Evropske unije u Beograd. U njoj je bio Jacques Delors, tada predsjednik komisije Evropske unije, ta vrsta neke vlade. Onda je bio sljedeći... Evropska trojka je dolazila praktično. Tada je Evropska trojka vodila te pregovore. Da. Onda je tu bio Holanđanin Van den Broek, a predsjedavao je tada Luksemburg, pa je došao ministar inostranih poslova Luksemburga. Skupili su nas sve članove predsjedništva i izabrane predsjednike republika. Kad je to bilo, samo mi recite? To je bilo... Taj sastanak? Pa, tamo negdje krajem 90. Šta je spremna Evropska unija da učini ako vi se dogovorite da opstanete u nekoj formi, kao Jugoslavija? Za vas ima jedan plan, gospodin Jacques Delors. Neka on kaže šta predlažemo, da ne dođe do rata. I onda je Delors počeo ovako. Prvo kaže, Unija je spremna da odmah prizna političkom odlukom pridružno članstvo Jugoslavije u Europskoj uniji. Vi znate šta to znači, koje imate privilegije i tako dalje. Drugo kaže, ja sam dobio nalog da spremim program od 5,5 milijardi dolara kao injekcija da Markovićev program dalje uspješno produži. I počeo da govore, ovoliko će dati Svjetska banka, ovoliko monetarni fond, ovoliko Evropska investiciona banka, ovoliko banka za saradnju i obnovu i razvoj i tako dalje. Ovoliko će dati Unija iz svog budžeta i tako dalje. Sve skupa 5,5 milijardi. I drugih nekoliko tačaka, jedno 10-ak tačaka je izredio, sve skupa jedan vrlo povoljan aranžman za nas. Pre svega tada je bili prva zemlja koja je dobila pridružno članstvo od svih onih kasnije zemalja koje su sličnom političkom odlukom još 1992. godine postali pridružni članovi. Među njima Rumunija, Bugarska i ovi drugi. Kaže prvo, političkom odlukom bit će Jugoslavija primljena u Evropsku uniju. Sada. Drugo, da uspe reforma Ante Markovića, dobit ćete iz budžeta Europske unije 5,5 milijardi dolara. Sve to lijepo, ali je tamo bio Milošević. Molim? Tamo je bio Milošević za tim stolom i to je već bila utopija, takav plan sprovesti. Tih 10 tačaka koje je pročitao Delors. Mislite da bi... Ja ne znam koja je bolja od koje. To je gotovo. Sad smo 2007. Ali Delors je dodao. Pri tome, svaka od republika koja želi da ima nezavisnost, neka ide na referendum da to potvrdi narod i može biti primljen u Ujedinjene nacije. Pa to je i napravljeno. Kad je on to završio, onda kaže, izvolite gospodo, kažete šta mislite o ovom planu. Bio je tajac nekoliko minuta, tako se misli sad, ali da se on javi, ne. Nastala šutnja. Kaže, ajde, kažete šta mislite. Onda se javio Milošević. Ja smatram da mi treba da stvorimo čvrstu i modernu federaciju sa sedištem u Beogradu. Zato što je tada bio predlog kao neki kompromis da se ne ljute stalno Hrvati i Slovenci što sve iz Beograda dolazi i tako dalje, aj nek bude Sarajevo. Ali u Beogradu, kaže. Dobro. Kaže, nema saglasnosti. Evo, mi smo ponudili taj plan. Žalimo što ćemo morati saopštiti Uniji da nema saglasnosti na ovim predlozima koje smo dali.
A šta će dalje biti, vidjet ćemo.